Ono što je posebno obradovalo sve prisutne na završetku likovne izložbe Fragmenti vidika, koju je organizovalo Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva i Šida informacija, koju je saopštio predsjednik udruženja Mićo Đukić. Reč je o tome da je 8 učenika osnovnih i srednjih škola iz Šida i Erdevika dobilo nagrade na konkursima koji su organizovani u Ruskoj federaciji, tačnije u jednom od gradova koji pripadaju Moskovskoj oblasti. Ovaj uspeh šidskih učenika nije nimalo slučajan, jer nastavnici i profesori likovne umetnosti u našoj sredini pridaju veliki značaj učešću svojih učenika na ovakvim i sličnim manifestacijama. Pa mi smo jako iznenađeni nagradom, u stvari pre svega jako oduševljeni i srećni što smo osvojili neko od prestižnih mesta na ovom takmičenju, obzirom da je učestvovalo jako puno zemalja. Tako da jedna od aktuelnih tema, to je Svet bez rata, na koju je moja učenica Milana Milutinović uradila jedan izvanredan rad i evo, dobila nagradu. Mogu da kažem da u Šidu postoji škola crtanja i slikanja koja se zove Art Start i namenjena je pre svega mladim talentima i naravno učenicima, deci koji žele da nauče da crtaju i da slikaju. Imaju priliku da ovde steknu osnovna znanja i veštine iz likovne umetnosti. Jedna od nagrađenih učenica je i Sofija Živanić iz osnovne škole Sava Šumanović iz Erdevika, koja je dobila nagradu u kategoriji aktuelnosti. Značilo mi je da nacrtam taj rad i kad budem starija i kad se nove bebe rode, da vide kako smo mi nekada živeli. I ja sam predstavila na tom radu devojku sa maskom, a oko nje su bili baloni. Ti baloni su predstavljali šta ona misli, kako bi volela da bude, a u masci šta se dešava i šta je trenutno. I moj cilj te slike je bio da za par godina kada se bebe rode, da vide kako smo mi živeli i kako je nama bilo. Pored nje, nagradu su osvojili i Ana Ljubojević, učenica gimnazije Sava Šumanović, Sofija Grahovac, također učenica gimnazije Sava Šumanović, zatim Tamara Panić, učenica gimnazije Sava Šumanović, Anja Šandor, učenica gimnazije Sava Šumanović, Milana Milutinović, učenica osnovne škole Branko Radičević iz Šida, Luka Đukanović, učenik gimnazije Sava Šumanović iz Šida i Sara Slavujević, gimnazija Sava Šumanović iz Šida. I u narednoj godini Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva planira da organizuje slične aktivnosti u kojima se očekuje da će još veći broj učenika iz naših osnovnih i srednjih škola učestvovati na brojnim konkursima i takmičenjima.